الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom stvoritelju, vladaru nebesa i zemlje, Allahu Đalešanuhu, koji nas je počastio da budemo od onih koji znaju za njega i koji dolaze na njemu najdraža mjesta, a to su džamije. Salavati, selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kojem je u Kur'anu rečeno, a te smo ajete upravo čuli, festekim kema umirte. Puno puta smo ove ajete spomenuli ovdje. Ustraj kao što ti je naređeno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da jedna od sura koja ga je najviše osjedila jeste sura Hud. A učenjaci kažu da je jedan od razloga zato što je centralni ajet ove sure ustraj kao što ti je naređeno. Ustrajnost, kao što kaže jedna arapska izreka. El istiqame ekberu kerame. Istikamet je najveće čudo. Ustrajati na putu dobra. Kad vidite da neko ustrajava na putu dobra, da čini dobra djela, bez obzira što većina oko njega to ne čini, znajte da je taj čovjek čvrsto odlučio da ide prema džennetu. Jer jedini razlog zašto će Allah dati ljudima vječnu nagradu u džennetu, vjernicima, jedini razlog koji je? Taj što kad bi živio 100 godina, 1000 godina, 1.000.000 godina, taj bi čovjek činio dobro. I onda mu Allah daje dobro i nagradu u džennetu. Kao što smo kazali da razlog zašto Allah daje vječnu kaznu nevjernicima, koji loša djela čini, koji drugima prave zulum i probleme. Razlog što im Allah vječnu kaznu daje. Zašto? Zato što kad bi živio 100 godina, 1.000 godina, 1.000.000 godina taj čovjek, on bi uvijek bio poznat po nečemu što nije dobro. Allahova pravda je iznad svega. I zato festekim kema umirte, ustraj kao što ti je naređeno, to je nešto što trebamo svakoga dana iznova sebi ponavljati. Pa i kad padnemo, kad grijeh učinimo, kada zaboravimo na Allah, kada podignemo to na roditelje svoje, kada se posvađamo sa prijateljima svojim, ustraj kao što ti je naređeno. Pokaj se Allahu, traži halal od roditelja, izvini se svome prijatelju, vrati tuđi hak i opet kreni da radiš dobro. Niko ne traži da budeš bezgriješni melek. Allah traži da budeš čovjek koji kad pogriješi prizna i nastavi da čini dobro. Festeki kema umirte. Ustraj kao što je naređeno. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku, njegovoj časnoj porodici, ashabima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ne mogu se oteti utisku kojeg sam evo pred akšam namaz zajedno svi osjetila, to je da smo proučili ovu kao naše dobro djelo našem bratu Ameru koji je preselio neki dan, naš aktivista, znamo ga po dobru, hoću da ga opet spomenemo po dobru. Kaže uzvišeni gospodar u Kur'anu: Inna nahnu nuhil mauta wa nektubu ma qaddamu wa athara. Pasite ovoga, ajte. Čitao tvoj život i životni principi i kad tražio životni moto, u ovo može da stane. Kaže Allah, mi ćemo mrtve ljude da oživimo. I ti ja u to treba da vjerujemo. Više nego u to da vidimo jedni ispred sebe. Više vjeruješ u to nego da vidiš nekoga ispred sebe. Više nego što vjeruješ u stvari koje si sigurno uradio. Kaže Allah, mi ćemo oživjeti umrli. وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ I zapisat ćemo ono što su oni uradili i tragove koje su ostavili. Svako od nas trag neki ostavlja. Trag kojeg je naš brat Amer ostavio jeste da ga se po dobru sjećamo, da znamo da je bio nama na ispomoć, da nam je pomagao kad nam možda niko nije htio da pomogne sa svojim prijateljima i porodicom. Kada smo bili u škripcu, kada nam je teško bilo, kada smo se trebali organizirati, kad nismo mogli, nemamo mogućnost, mi smo mali džemat, nemamo financijsku snagu da organiziramo, on nam pomogne, ustupi svoja vozila. Kako da to Isa ne cijeni? Kako da ne digne ruke da kaže Allah, nagradi ga za to. Oprosti mu za ono i što znamo i što ne znamo. Gospodar, počasti ga onim što je najbolje. I zato,
Draga braćo i poštovani sestre, Allah će svakog od nas i usmrtiti i proživjeti. Jedino što ostaje bitno, a to ne možeš izbjeći. Ne možeš izbjeći da će te Allah i usmrtiti i ne možeš izbjeći da će Allah proživjeti. Jedino što je bitno kad shvatiš da to ne možeš izbjeći, jeste ovo dvoje. Ma kademu wa atharu. Šta sam uradio i kakav sam trag među ljudima ostavio. Živite život, naši su stari kazali, za jednu dobru dženazu. Hvala Allahu na toj dženazi, neki dan našem bratu je bilo mnogo ljudi, učili smo mu dovu, večeras smo učili dovu, ako bo da mi se nadamo dobro za našeg brata. Ali želimo da mi sada sebe preispitamo. Želimo da mi budemo bliži Allahu. Želimo da učimo kroz iskušenja koja nas zadesi. I zato, braćo i sestre, ostavljajte lijep trag. Ostavljajte lijep trag u komunikaciji sa ljudima. Ostavljajte lijep trag na svom fakultetu gdje studirate. Sa komšijama koji nisu muslimani posebno. Sa nijetom da njemu omiliš islam, da on kaže, pa vidi kako je vjera njihova lijepa i civilizirana. Vidi kako su uljudni. Ostavljajte lijepe tragove, braćo i sestre. Potrudimo se da nam način života bude da kad sutra odemo odavde, da nas neko po dobru spomine. Jer ne znaš čija će ti dova pomoći. I preko čije dove će ti Allah dobro da dadne. Ibnul Džeuz, jedan velikan islama, spominje se u jednoj predaji, kaže, jedne prilike sam išao, putovao putem. I došao u jednu džamiju. I uđem ja u tu džamiju da malo predahnem, da malo odmorim. Dug je put, iscrpilo me putovanje. I ja sam onako malo odmarao i vidim neka dženaza ide. I on kaže, idem ja da klanjam dženazu. Ako bude dobro djelo da zaradim. Ne znam ko je, ali idem da klanjam. I on je ustao iz džamije i otišao obavio dženazu, namaz. Ne zna čovjeka, proučila se, završila se dženaza. I ostaje sam na tom kaburu. Ibnul Džauzi. I kaže on u tom trenutku, subhanallah, pazite ovo, kaže on, čučnu ispred kabura i kaže, gospodaru moj, tebi je u goste sada došao neko od tvojih robova. Ja ne znam ovoga tvoga roba, ja ne znam ovog čovjeka. On je za mene stranac. Allahu, da je meni došao stranac u moju kuću, da mi je gost došao neki, koga ne znam, ja bi ga počastio. To je neki red. Tako srce plemenitog postupa. Pa i kad ti neko koga ne znaš dođe, počastiš ga. A onda kaže, gospodaru, pa kako li ćeš ti tek ovoga roba počastiti? A ti si od plemenitih najplemenitih. Vrati se on u džamiju i odspava malo. I ovako se u predaju u njegovoj knjizi jednoj navodi, kaže, on usnije san. I u tom snu vidi nekog čovjeka onako lijepom, bijelom odijelu, čistom, onako lijepog izgleda. Kaže on, ko si, kaže, ti? Kaže, ja sam taj, taj. Pa kaže, šta hoćeš? Pita ga ovaj čovjek, jesi li, kaže, ti bio danas na dženazi? Kaže, jesam. Kaže njemu ovaj čovjek koji je usnio, kaže, tako mi gospodara, Allah mi je zbog tvoje dove sve moje grijehe oprostio. Jer ne znaš, dragi brat, kad posiješ negdje, kad će da nikni. Ne znaš ti, i zato smo kazali 1000 puta, glavni je problem što mi hoćemo da vidimo da je niklo negdje. Uradio si dobro, pomogao si nekom. Ne mora ti to svako da vidi. Ti si uradio Allaha radi. Posio si radi gospodara. Kad će da nikne? Danas, sutra, za 10 ili 100 godina. To je Allahu. Prepusti Allahu. I zato, draga braćo i poštovane sestre, razmišljaj ovo. Djela koja činimo i trag koji ostavljamo. Profili na društvenim mrežama, trag neki ostavljaju. Poruke koje pišete na Viberu, na WhatsAppu, trag neki ostavljaju. Sjela na kojima budete, trag su neki. Sve to trag. I ljudi nas pamte po dobrom ili po nečemu što nije dobro. Da ne kažem što je grijeh i što je loše. Ja vjerujem da vi ako bude dobro činite. Ali poenta je, braćo, ostavljajmo lijep trag. Jer će doći jednog dana trenutak kada će ljudi da vide taj trag ako bude. Ja molim gospodara da nas pomogne na putu dobra. Najveći stepen je kina, ubjeđenja u Allaha. Znate koji je? To je kad te zadesi iskušenje. I teško ti. Zadesi ti iskušenje. Teško ti bude. A ti se ne ljutiš na Allaha, nego si zadovoljan sa njim. Najveći stepen ubjeđenja u Allaha je kad te zadesi musibet, iskušenje, teško ti, ali se ne ljutiš na Allaha, nego si zadovoljan sa njim. I srce ti je možda tužno, i suza ti kreni, to je prirodno. Ali se ne ljutiš, nego si zadovoljan sa Allahom. I kažeš, mi smo Allahu, njemu se vraćamo. Allahu, ti si gospodar, ja sam rob. Ti činiš šta hoćeš, a ja ne mogu da činim ništa osim volje tvoje. Allahu, ti imaš puno robova svojih, a ja nemam gospodara osim tebe.
Šta je dokaz za ovo kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoje dijete u kabur spustio i kaže zaista oko plači, srce je tužno, ali nećemo reći ništa osim ono čime Allah dragi zadovolja. Namolim gospodara da se našem bratu smiluje, da nama podari snage u ovom iskušenju, da nam bude lekcija i da nas ako Boga počasti da se sretnemo na mjestu koje je bolje od mjesta koje ćemo svi jednoga dana ostati. Ovdje, amin, rahmi, rahmi. Da proučimo dovu Fatihu za našeg imama Buhariju. Evo još jednu dovu za našeg brata Amira. Da, lila, tala, il, fatiha. Mi se i dalje nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. Došli smo do 766. hadisa, poglavlje glasi Babul džehri fil iša, učenje na glas na jacija namaza. Evo mi smo, alhamdulillah, klanjali akšav namaz u džematu. Pa očekujemo ako ovo da je jaciju namaz, ko može da obavi u džematu, alhamdulillah, pa ko ne stigne, neko, ali nemoj da zaspiš da nisi klanju ta 4 rekata farza. Nemoj da zaspiš. Jer vjernik ima osjećaj. Znate koliko ima ljudi koji misle da ako budu uklanjali da će nešto da izgubi? Ili ako budu uklanjali da će im ljudi nešto kazati? Vjernikov strah je šta će mu Allah kazati ako ne bude klanjao? Šta će mu Allah kazati? Šta će on Allahu kazati ako ne ispuni što mu Allah naredio? I dok god čekate namaz, vi ste u bdjenju na Allahu u putu. Sam si te počasti. Obaviš namaz i čekaš sljedeći namaz. Ti bdiješ na Allahu putu. Allah ti piše nagradu kao onome muđahidu koji stoji na granici i čuva našu domovinu od neprijatelja. Jer ti je stalo da budeš u vezi sa Allahom. I zato ko čuva namaz svoj, redovno ga klanja, kad dođe trenutak da se vrati Allah, on će otići Allahu sa onim što je njemu najdraži, a to je namaz. Jer ga je klanio na vrijeme. Otiće sa la ilaha illallah, sa seđdom, sa kijamom, sa kirajetom, sa Kur'anom. I zato treba da čuva insan namaz, da ga obavlja na vrijeme i da ga čuva, da mu bude važnije to nego bilo šta drugo od dunjalka. Jer kad odeš sa dunjalka, ništa ti pomoć neće osim dobro djelo koje si uradio. Glasno učenje Kur'ana na jaci namazu. Inače, znamo da učimo Kur'an na glas na tri namaza, kad se klanja u džematu. Akšam, jacija i sabah. To su noćni namazi. Podne i kindija uči se, imam uči u sebi. To znamo, to smo još u Mektebu naučili davno. Zapamtite jedno pravilo, a to je ne postoji za svaki ibadet koji Allah propisao racionalno objašnjenje zašto je to tako. U ibadetima nemojte uvijek da tražite ni objašnjenje. Zašto 2 rekata sabah, 3 rekata akšav, 4 rekata jacija. Mi možemo da o tome razmišljamo, ali nema nekada objašnjenja. Allah odredio, prenosi se tako od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem i mi izvršavamo. Sami'na ve ata'na. Zašto je zekatak? Zašto je hadž tad? Možemo mi, hajmo sad na hadž, nema guž. Allah odredio tako. I nemoj da ulaziš u razloge. Po pitanju muamelata, međuljudskih relacija, tu možeš sve do kraja da racionalno objasniš. Pa zašto je ogovaranje zabranjeno, pa zašto je kamata zabranjena, pa zašto je... Sve možeš racionalno, lahko, jednostavno, ovo je zabranjeno zato, ovo je naređeno za... Jednostavno je u pitanju međuljudskih odnosa. U pitanju ibadeta ne možeš svaku stvar do kraja da razumiješ. Naravno, Allah je sve sa mudrošću dao, ali njegova je mudrost apsolutna. Ali moraš da izvršiš to. Tako da to imamo. Međutim, jedno od razmišljanja zašto su tri namaza na glas da se uči, a dva namaza da se uči u sebi, dakle, razmišljanje učenjaka u leme nije uopšte stvar šerijata, nije stvar da je Kur'an i lakajitsko vjerovanje tako, razmišljanje samo. Ja volim da razmišljamo, braću i sestre. Pazite, kad nastupi akšan, jacija i sabah, to je noć, to su noći namaze. Gledajte Allahove mudrosti, kaže Allah, وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانْصِتُوا. Kad se uči Kur'an, slušajte i šutite. Na podne, na ikindiji, dok su ljudi zabavljeni dunjalkom, je li moguće ušutiti čaršiju? Je li možeš da ušutiš ljude koji su predani poslu dunjalku? Pa ne možeš. Prirodno Allah dao da je dan za privređivanje, za poslu, za dunjalk. I onda Allah iz šerefa, počasti prema Kur'anu, odredio da se podne ikindija uči u sebi imam, da ne bi Kur'an preglasavali ljudi koji su okupirani dunjalkom. A drugi razlog je zato što uzvišeni gospodar kaže inne nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Učenje Kur'ana po noći
Generalno učenje po noći, to studenti najbolje znaju. Pogotovo učenje pred sabah, ako ispituo sam ujutro. Ali generalno učenje po noći Kur'ana, čitanje, razmišljanje, kaže gospodar, puno bolje djeluje na čovjeka i lakše se izgovara. I zato Allah dovoda akšam, jacija i sabah na glas uči. Da bi Allah uzdigao Kur'an, da bi nas počastio, da mi imamo osjećaj poštovanja prema Kur'anu. Moraš raditi, ali poštuj Kur'an i Allahu govor. I zato, braću, ovaj nas hadis usmjerava u tom pravu. Dakle, poglavlja o glasnom učenju na jacije namazu. Hadesena Ebu Nu'man, kale hadesena Mu'tamir, an Ebihi, an Bekrin, an Ebi Rafi'a, kale. Pričao nam je Ebu Nu'man, njemu Mu'tamir, prenoseći od svoga oca, on od Bekra. A ovaj od Ebu Rafi'a, da je rekao, Salleitu ma Ebi Hurejrete el Atame. Klanjao sam, kaže Ebu Rafi, jedne prilike sa Ebu Hurejrom, radijallahu anhu, jaciju. El Atame znači naveče, kad je tmina, kad je noć. Jedan drugi naziva za jacu el atame, dakle, kad je tmina potpuna. Fekara'e ide se ma un šekat. Pa je učio, ide se ma un šekat, kada se nebo rascijepi. Sura jedna iz Amme Džuza. Feseđede fekultu lehu. Pa je on učinio seđdu. Stoji na kijamu i uči ajet sa seđdom, spomenut ćemo to. I učinio seđdu i vratio se. Fekultu lehu, naravno, pa sam mu nešto rekao, pitao sam ga o tome nakon namaza. Kale seđedtu halfe ebil Qasimi sallallahu aleyhi ve sellem fela ezalu esđudu biha hatta el kahu. Pa onda Ebu Hurire radijallahu anhu kaže, pazite, onoga ko se družio sa Resulullahom, koga je gledao očima svojim, ko je najviše hadisa od njega prenio, kaže, pitao ga Ebu Rafi, što si to učinio? Usred namaza učiš na glas, ize se ma un šekat. I došao do ajeta gdje ima sežda. I učinio si seždu, što si to uradio? E onda Ebu Hurire radijallahu anhu kaže, To sam činio iza Ebu Kasima, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je njegov nadimak. I kaže, i činit ću ovu seđdu sve dok se sa njim ne sastane. Gledaj, to je kina ubjeđenja sva. Dakle, hadis je vrlo kratak. Kaže, što si učinio tu seđdu? Ebu Rafije ga pita, Ebu Hurejre kaže, to sam činio jer sam vidio da je Resulullah to radio. I ja sam za njim klanio. I kaže, činit ću ovako sve dok se ne sastane sa njim sutra ako bude u dženeti Firdevsi. Gledajte, braćo i sestre, u ovom hadisu nekoliko stvari koje hoću da izdvojimo, da razmišljamo o tome. Prvo, ovaj nas hadis uči da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učio na glas, na jaci namazu. To smo spomenuli, to znamo. Kazao sam malo prije za razloge toga. Nakon toga učio, vidite, suru, jedna od predaja, ide se ma un šekat. Sura u Amme Džuzu, koja govori o sudnjem danu, koja govori o strahotama sudnjeg dana, koja govori o kosmosu i veličini Allahovog stvaranja. I onda Allah Đelešanu poziva nevjernike i sve ljude, kaže, fema lehum la yu'minun. Kaže, šta je ljudima pa ne vjeruju? Gledajte, otprilike tri segmenta sura ima. Prvo, Allah govori kako će izgledati smak svijeta. Ide se ma un šekat, kada se nebesa rascijepi, pa kada zemlja izbaci svoje tovare. Da ne idem u detalje, pročitajte tu suru u zadnjem Amme Džuzu. Zašto Allah u Kur'anu često opisuje strahote sudnjeg dana? Jel gospodar ne voli robove svoje? Jel gospodar ne želi dobro robovima svojim? Jel želi da ih kazni, kao što vjeruju neki nevjernici ateisti? Baš suprotno. Dobar učitelj, dobar muallim, dobar roditelj je onaj koji na vrijeme kaže šta očekuje njegovog odgajanika ako ne bude radio po pravilima. Dobar šef je onaj koji kaže, slušaj, pravila su ovakva. Ja te volim, ne želim da završiš u kaznu, ali da te mimo iđe ova kazna, moraš da radiš ovako. Spominjanje sudnjeg dana, džehennema, i strahota sudnjeg dana u Kur'anu, znak je Allahove milosti prema nama. Tu je u biti najveći znak njegove milosti. Jer najgori su ljudi oni koji te kaznja niste upozorili na to. Kojima je samo cilj da te upropasti. Allah odgaja robove svoje. A ljudi imaju slobodnu volju. I zato generalno da znate pravilo, u radu sa ljudima, ako vodite procese, ako odgajate dijete, ako podučavate učenike, ako u komšiluku sa ljudima komunicirate, bilo šta, zapamtite, to je iskustvo pokazalo i to je sunnet Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Imajte stroge principe, ali ih blago primjenjujte. Imajte stroge principe, ali blago primjenjujte. Sine, danas si igrica 2 sata. I ti znaš da je dogovor bio da ne možeš više od 2 sata. I tebe babu ili mama puno te voli, ali ne može više, sine. I ne ružiš ga, ne udaraš ga, samo mu kažeš, sine, to su pravila takva. Sa ljubavlju, sa poljubcem, sa osmijom. Sine, nisi naučio.
pao si, gospodine, ispit. Ali tvoj profesor tebi želi dobro. Ako ti treba pomoć, ja ću ti pomoć. Ali ne možeš me potkupiti ili ovako ili onako. Dakle, stroge principe, ali blago primjenjivati. To je suština. Allah uzvišeni ima principe svoje vjere koju uspostavio, kojima nas podučava, ali blago nama prenosi. Zato što nas voli, subhanallah. Dakle, to je, ulazi kratko kako suru Resulullah uči na namazu. Drugi dio sure gdje Allah opisuje stanje ljudi na sudnjem danu. Pa govori da će biti oni koji će knjigu dobiti u desnu ruku. I bit će oni sretni u sa porodicama svojim. A kaže, bit će ljudi koji će knjigu dobiti u lijevu ruku ili iza leđa. I vratit će se, kaže, nesretni svojim porodicama. Jer su, kaže, mislili da će ih mimoići sud Allahom. Draga braći i poštovane sestre, jedna od stvari koju bih volio da što je moguće više razvijam u našem društvu. Neki dan mi govori jedan insan, čovjeka, znam ga iz džamije, sad ne ulazim u to, jer govori sad o pojavu. Ne znam, jel, možda i nije, ali ovaj čovjek koji mi govori ima povjerenje. Kaže, da znaš, kaže Hafize, taj čovjek, kaže, on je tako nepravedan prema ljudima nekim oko sebe. Znam, zato što sam uključen u proces. Tako im uzima, kaže, crno ispod nokata. Svojim komšijama pravi takve probleme, a znam ga iz džamije. I nekad razmišlja, vidi hađije kako je dobar, subhanama. Nekad razmišlja, vidi Allah mu dao dunjalka on ovako. Onda mi čovjek iz prve ruke govori nešto što možda ne znam detaljno. Onda razmišljam, Allahu dragi, da nisam ja, da nisi ti od onih koji obmanjuju ljude Allahom. Zamisli, idemo u džamiju i klanjamo namaz, a obmanjujemo ljude Allahom. Ne ispoštujemo dogovor, ne uradimo svoj zadatak, slažemo, prevarimo, potvorimo, zakinemo, prekrijemo. Zamislite to stvar. Jedna stvar su slabosti i grijesi, ali čuvajte se tuđeg haka. Jer suština vjere jeste, Allah će ti oprosti što je između tebe i njega, a što je između tebe i drugih, Allah ne prašta. Zato kažem, Allah ovdje opisuje ljudi koji će u knjigu dobiti u desnu ruku i u lijevu ruku. Sa Allahom budite iskreni, braćo i sestre. Jer Allah zna tvoj nijet. Ti možeš prevariti mene, mogu ja tebe, ali Allah zna tvoj i moj nijet. Možeš prevariti profesora, možeš prevariti policajca, doktora, bilo koga, radnika, šefa, ali Allah zna tvoj nijet. Jesi li ti to radio sa ciljem da dođeš do nekog dunjalka? Ili si to radio sa nekim dobrim nijetom i namjerom? Zato vas molim, nemojte da mislimo da možemo Allaha prevariti. To hoću da kažem. Činimo grijehe, činimo. Pogriješimo li prema ljudima, pogriješimo. Ali šta hoću od tebe, šta hoću od sebe? Da kad dođeš u onu samoću svoje sobe, na večer, kad legneš u krevet, da kažeš Allahu mu, ja znam da ti znaš stanje moje, Allah oprosti. Ja znam da ti znaš da sam ja neiskren prema svojim prijateljima. Da lažim, da potvaram, da pravim probleme, da nemam dobre namjere. Da priznaš sebi, Boga. Da kažeš, vidi, pa jesam dunjalčar sam. Pa je, stalo mi je samo do pozicije. Stalo mi je samo do plati. Nikakvog većeg cilja nemam. Samo mi je do diplome stalo. Ne želim ništa veće od toga. Da priznaš sebi to. Jer Allah zna opet, kad ti bježao 1000 godina od Allaha, Allah zna tvoj nijet. Allah zna tvoju sudbinu i tvoj život je u njegovoj vlasti. Zato Allah govori ljudi koji će u desnu ruku i u lijevu ruku primiti. On primi u desnu ruku knjigu. Znate koji su to ljudi? To su ljudi koji su na dunjalku priznavali svoje slabosti i dobro radili. A zašto će Allah dati ovim nevjernicima u lijevu ruku iza leđa? Pa zato što kad dođe pred Allaha, on će Allahu da pruža desnu, a sakrivat će lijevu. Pa će mu Allah dati da knjiga iza leđa dođe. Jer na sudnjem danu više varanja Allaha nema. Mislio si da možeš Allaha prevrati na dunjalku. Evo ti ahire da ti gospodar pokaže šta je pravo tvoje lice. Zato vam samo ovo da usvojim. Budi prema Allahu iskren. I griješiš i prema Allahu i prema njih. Samo u samoći svoje sobi. U razgovoru sa svojom savješću. Budite otvoreni. Nemojte tu ubježati od sebe. Tu se priznajte kakvi je. Ogolite istinu o sebi pred sobom. Jer Allah zna tvoje stanje prije nego što u njega upadiš. Nemojte da Allaha varamo. To je jedna od poruka ove sure i nakon toga gospodar opisuje veličinu kosmosa, zaklinje se mjesecom, noću i onda kaže da ne učim sada ajetu seđdi, jer ako ga proučimo ovde, bili bi dužni da tu seđdu učinimo. Kao što je Resulullah ovde nas naučio. Kad čujete da se uči ajet sa seđdom u namazu, onda je obaveza i prema našem mezhebu, ukoliko je učinjen ajet, proučen ajet sa seđdom, treba odmah da se učini seđda ukoliko će se nastaviti učenje. 3 ili više ajeta. Ako, na primjer, proučite ajet sa seđdom, pa onda za ajet ili 2 idete na seđdu svakako, onda ne morate. Jeste me razumjeli? Ali ako, recimo, učiš ajet sa seđdom i nastavit ćeš učenje,
ideš dalje, možda klanjaš sa džuzom, možda sa hatmom, onda se spusti, obavi seđdu, samo kao što radiš inače seđdu i tilavet, vrat se na učenje, na stajanje i nastavi sa učenjem Kur'ana. I zato ovdje Allah kaže, fema lehum la yu'minun. Zaista ja bih volio da ovo, šta je ljudima pa neće da vjeruju? Stvorio te, nisi mu trebao. Uputio te, mogu te u zabludi ostaviti. Nahranio te, napojio te, mogu te gladni učiniti. Digneš ruke da tražiš nešto od Allaha. On sebe opisao da je on onaj koji se stidi da ti ruke vrati prazni. Na nijetiš dobro djelo da uradiš. I ne uradiš, Allah ti piše dobro djelo. Na nijetiš dobro djelo i uradiš, Allah ti mnogostruku nagradu piše. Na nijetiš grijeh i ne uradiš, nema grijeha. Na nijetiš grijeh i uradiš, Allah ti po pravdi jedan grijeh piše. Fema lehum la yu'minun. Šta im je pa u Allaha ne vjeruju? Kakvog gospodara imam, a kako ga se malo stidimo. Allah nas poziva i zato ovaj ajet se seđdu. Mi gledajte, kad razmišljamo o surama koje seđdu imaju, 14 ih ima u Musafu. 14 sura koje imaju seđdu. 14 sura u kojima sežda i tilavet. Sve su mekanske, subhanallah. Zašto je to tako? Pa Mekka je bio period kada su muslimani formirali svoj ummet, zajednicu, imansku snagu tu neku. Znate kad ćemo mi ovo društvo da promijenimo? Kad ćemo da ga preporodimo? Neće to biti kad znate ono, kad se tamo nešto desi, pa neki dođu pa nam nešto donesu, eto sistem, neki uspostavio neko sistem. Nego kad mi budemo snagom imana u našim srcima promijenili sebe, Allah će onda da se promijeni društvo oko nas. Jer društvo čini pojedinci koji su dobri ili loši, ovakvi ili onakvi. I zato u Mekki su sure sa seždom. Zato što te Allah uči, ponizi se u Mekki, slab si, gradiš zajednicu, jačaš svoje kapacitete, želiš da istinu dostaviš ljudima. Koji je put? Ponizi se pred Allahom. U Medini nisu sure sa seždom, jer Medina je vrijeme snage, borbe sa licemjerima, s onim koji obmanjuju Allahom imenom. I zato kad razmišljaš o tome, budi svjestan da bi ti ojačao sebe, ti se moraš pred Allahom poniziti. Što je moguće više, ponizi se pred Allahom. Ovo što sam rekao, budi iskren sa Allahom. Tu vezu čuvaj. To je tako jačaš sebe. A onda kad dođeš u poziciju, kao što su muslimani bili u Medini, onda budi svjestan da će licemjeri oko tebe da dođu. Ali kad jačaš sebe, znaj da nema promjene i pobjede dok sebe ne ojačaš. Ne može se desiti izvana neka tamo promjena. Ne možeš ti odjednom postati bolji čovjek. Ne možeš ti odjednom ostaviti grijehe. Promjena se unutra dešava. U tebi kuha. U tvojom srcu se bore dobro i zlo. Ti moliš Allah da te pomogne. I onda dobro postane tvoj način života. E to je Mekka. Uspostavljanje istine. Tevhida u naši srci. Što više se seđdom pomozite, mladići, djevojke. Kazao sam ovdje 1000 puta. Kad imate neki problem, kad imate neku potrebu, pamte Allahu na seđdu. Kao što je ovdje Abu Hurajra radijallahu anhu radi. Pamte Allahu na seđdu. I nemojte dizati svoju glavu dok ne kažete Allahu sve što vas muči. Može se žaliti ljudima, ali imaš dvije vrste ljudi. Ljudi koji te vole i koji te ne vole. Oni koji te vole ne mogu ti pomoći, samo im teško. Oni koji te ne vole, a žališ im se, samo im još povećava se njihova radost, jer ti ne ide u životu. A Allahu kad se žališ, žališ se onome koji ti jedini može pomoći. Koji ti jedini može promijeniti nešto. I zato vam kaže, odgajamo se namazom i seđdom da budemo svjesni gospodara, da pobjedu ostvarimo. Ja bi samo ovdje još jedan detalj, sad ti ćemo zaokružiti. Gledajte, braću i sestre, iz ovoga hadisa, fascinantan mi ovaj moment, naučili smo evo za seđdu i tilavet, naučili smo koliko sura ima koji imaju seđdu i tilavet, kako da postupimo kad u namazu naiđemo na seđdu i tilavet, kad čujemo da neko uči, ajde se seđdom, treba da obavimo naravno tu jednu seđdu i da nakon toga proučimo dovu. Semi'na wa ata'na gufranek rabbana wa lejkel masir. A gledajte ovdje Abu Hurajru radijallahu anhu i to mi je za fenomen. Gledajte ovog njegovog stava. Kaže, radio sam ovako jer sam vidio Muhammed a.s. i radit ću ovako sve dok se ne sretnem sa njim na sudnjem danu. Što klanjaš ti? Klanjam zato što je to put moga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi sallam. I klanjaću ovako dok se sa Allahom ne sreti na sudnjem danu. I ne može me 1000 vas koji ne klanjate pokolebati. Jer ja znam zbog čega me Allah stvorio. I znam zbog čega živim. A što nosiš hijab? Nosi zato što me ovako Muhammed alaihi sallam učio. I 1000 vas koji ne nosi tebe ne može pokolebati. A što se kaže ti fin, što ne kradeš, što nećeš ti prevaru, te prepiši, potpiši. Ne. Kaže, dok se ne sretnem sa Allahom, ja ću ovako postupati. Jer vrijednosti kojima me naučio moj miljenik, Muhammed a.s., su vrijednosti zbog kojih su ljudi glave davali. To se ne prodaje tako lako.
Džennet je skupa roba mladići i devojke. Pa i kad pogriješiš vrace Allah, ali dajte da se ovom jekinu, ubjeđenju Allaha odgajamo. Najveća razlika između nas i ashaba, vjerujte, nije u puno ili malo znanja. Mi možda znamo i više. Lakše je danas doći, imaš knjige, imaš Google, imaš, sve imaš. Lakše je doći nama do informacije nego ashabu jednom, koji su znali po stotine kilometara da pređu, da pitaju samo za jednu fetvu, jedno mišljenje. Ali čemu je razlika? U jekinu, ubjeđenju u srcima, braćo i sestri. Razlika između nas i ashaba je ovo ovdje. Što ono što je njima na riječima bilo, bilo u srcima. Ono što je nama na riječima, pitanje je da li u našim srcima. Budite ubjeđeni u Allaha, kaže jedan velikan, jedne prilike su ljudi me zamolili da izađemo napolje i da učimo dovu za kišu, kišnu dovu. A oni su već se skupili, a ja ih pitam, kaže, dobro, hoćete da učimo dovu za kišu, jel? Jeste. Kaže, gdje su vam kišobrani onda? Izašli ste Allaha da molite, a niste ubjeđeni da će Allah da vas pomogne. Braćo i sestre, mladići i devojke, budimo ubjeđeni u Allahu pomoć. Budi ubijeđen da ako činiš dobro, Allah će te čuvati. Budi ubijeđen da ako se na njega osloniš, Allah će ti dovoljan biti. Budi ubijeđen da ako ostaviš haram, Allah će ti bereketu halalu dati. Budi ubijeđen da ako ostaviš loše društvo, Allah će te počastiti prijateljima da nećeš, da nisi znao šta je prijateljstvo do tog trenutka. Budi ubijeđen u Allaha dželešanu. Ono što će ti sreću donijeti na ovom i na budućem svijetu je ubijeđenje u gospodara svih svijetova. Ja molim Allah da nas počasti na putu istine, da čuvamo naše namaze, da nas naše namaze odgajaju, da budemo od onih koji obavljaju namaz u džematu i koji su ubijeđeni u gospodara svih svijetova. Amin. A'udzu billahi minash-shaytanir racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Allahu, najveći te imenom tvojim molimo da la ilaha illa Allah stane u srcima našim. Gospodar, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, daj da klanjamo naše namaze. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas duša boli ako namaz propustimo. Gospodar, počasti nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, daj da dočekamo i mubarek mjesec Ramazan. Allah, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, daj da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, daj da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka dunjaluk bude u našim rukama, neka ne bude u srcima našim. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti, oprosti na griha, nemoj nas kazniti. Allah, daj da na sudnjem dan nas Resulullah prepozna kao sledbenike svoje. Gospodar, daj da samo tebi na seždu padamo. Daj da samo od tebe tražimo. Daj da samo budemo ti koji se tebe boji, koji se pred tobom ponižavaju. Allahu, pomozi nas na putu dobra. Allahu, počasti nas da nas predvode najbolji među nama. Allahu, zaštiti nas od toga da nas predvode najgori među nama. Allahu, daj da ne budemo od ljudi koji obmanjuju druge tvojim imenom. Gospodar, daj da budemo iskreni robovi tvoji. Gospodar, pomozi nas na putu islama i na putu istine. Gospodar, pomozi nas da budemo od onih kojima će Resulullah pokazati mjesto u okrilju svome na sudnjemu danu. Daj da se na sudnjem danu napijemo iz njegove ruke piće nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Gospodaru, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko ima neki dug, Allahu, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko nekoga očekuje, ubrzaj mu njegovo očekivanje. Onaj ko je nekome preselio, gospodaru, lakšaj mu njegovu tugu. Smiluj se našim merhumima, smiluj se našim umrlima. Gospodar, počasti da na sudnjem danu budemo zajedno u džennetu u radosti i zadovoljstvu tvome. Gospodaru, počasti nas da ne budemo od onih koji rade loše stvari. Allah, daj da budemo od onih koji popravljaju stanje. Daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodaru, smiluj nas, se grijeh na naše oprosti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Gospodaru, budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.